Gospode, Bože moj, u Tebe se uzdam. Sačuvaj me od svih koji me gone i izbavi me, da mi neprijatelj ne iščupa duše kao lav, čupa, a nema ko da izbavi. Gospode, Bože moj, ako sam to učinio, ako je nepravda u rukama mojima, ako sam zlo vratio prijatelju svojemu ili krivo učinio onima koji me na pravdi napadahu, neka goni neprijatelj dušu moju i neka je stigne i pogazi na zemlju život moj i slavu moju u prah obrati. Ustani, Gospode, u gnjevu svojem, digni se na žestinu neprijatelja mojih, probudi se meni na pomoć i otvori sud. I ljudstvo će se sleći oko Tebe, iznad njega izaći u visinu. Gospod sudi narodima, sudi mi, Gospode, po pravdi mojoj i po bezazlenosti mojoj neka mi bude. Nek se prekine zloća bezbožnika, a pravednika potpomozi, jer Ti ispituješ srce u utrobe, Bože pravedni. Bog je pravedan sudija i Bog je svaki dan gotov na gnjev. Ako neće bezbožnik da se obrati, on oštri mač svoj, nateže luk svoj i naperuje ga i zapinje smrtnu strijelu, čini strijele svoje da pale. Gle, bezbožnik zače nepravdu, trudan bijaše zločinstvom i rodi sebe prijevaru. Kopa jamu i iskopa i pada u jamu koju je načinio. Zloba njegova obrati se na njegovu glavu i zločinstvo njegovo pada na tijeme njegovo. Hvalim Gospoda za pravdu njegovu i pjevam imenu Gospoda višnjega. Hvalim Te, Gospode, iz svega srca svojega. Kazujem sva čudesa Tvoja. Radujem se i veselim se o Tebi. Pjevam imenu Tvojemu višnji. Neprijatelji se moji vratiše natrag. Spotakoše se i nesta ih ispred lica Tvojega, jer si svršio sud moj i odbranio me. Sio si na prijesto, sudio pravedni. Ali Gospod uvijek živi, spremio je za sud prijesto svoj. On će suditi vas i onome svijetu po pravdi, usudit će narodima pravo. Gospod je utočište u bogome, utočište u nevolji. U Tebe se uzdaju koji znaju ime Tvoje, jer ne ostavljaš onih koji Te traže. Ustani, Gospode, da se ne poseli čovjek i da prime narodi sud pred Tobom. Pusti, Gospode, strah na njih, neka poznaju narodi da su ljudi. U Gospoda se uzdam, zašto govorite duši mojoj, leti u gori kako ptica. Jer evo grešnici nategoše luk, zaneše strijelu svoju za tetvu, da iz mraka strijeljaju prave srcem. Kad su raskopani temelji, šta će činiti pravednik? Gospod je u svetom dvoru svom, prijesto je Gospodnji na nebesima. Oči njegove gledaju, vijeće njegovo ispituju sinovi čovečki. Gospod ispituje pravednoga, a bezbožnoga i kojima je milo činiti zlo, nenavidi duša njegova. Pustit će na bezbožnike daštot živoga ugljevlja, ognja i sumpora. I ognjeni vjetar bit će im dio iz čaše, jer je Gospod pravedan, ljubi pravdu, lice će njegovo vidjeti pravednici. Pomagaj, Gospodi, jer nesta svetije
jer je malo vjernijeh među sinovima čovječijim. Laž govore jedan drugome, устнама пажливијем говори срца дволично. Видечи страдање неволних и уздисање ништих, сад ću ustati, veli Господ, i izbaviti onoga kome zlobe. Riječi su Gospodnje, riječi čiste, srebro u vatri očišćeno od zemlje, 7 puta pretopljeno. Ti ćeš nas, Gospodi, odbraniti i sačuvati nas od roda ovoga do vijeka. Господе, ko može sjedeti u sjednici Tvojoj, ko može nastaviti na svetoj gori Tvojoj, ko hodi bez mane, tvori pravdu i govori istinu iz srca svojega, ko ne opada jezikom svojim, ne čini drugome zla i ne ruži bližnjega svojega, ko ne gleda onoga koje je Bog odbacio, nego poštuje one koje se boje Gospoda, ko se kune bližnjemu pa ne poriče, ko ne daje srebra svojega na dobit i ne prima mita na pravoga, ko ovako radi, neće posrnuti do vijeka. Čuvaj me, Bože, jer se u Tebe uzdam. Rekoh Gospodu, Ti si Gospod moj, nemam dobra osim Tebe. U svetima koji su na zemlji i u velikima sva je utjeha moja. Neka drugi umnožavaju idole svoje, neka trče k tučima, ja im neću lijevati krvavih naljeva. Niti ću metnuti imena njihovih usta svoja. Gospod je moj dio nasljedstva i čaše, Ti podižeš dostojanje moje. Blagosiljam Gospoda koji me urazumljuje, tome me i noću uči što je u meni. Svak da vidim pred sobom Gospoda, on mi je s desne strane da ne posrnem. Toga radi raduje se srce moje i veseli se jezik moj. Još će se i tijelo moje smiriti u uzdanju, jer me nećeš ostaviti u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi truhlost. Usliši, Gospode, pravdu, čuj glas moj, primi u uši molitvu moju, ne iz usta lažljivijeh. Od lica Tvojega neka izađe sud moj, oči Tvoje neka pogledaju na pravicu. Ispitaj srce moje, obići noću, u ognju me okušaj i nećeš naći nepravde moje. Usta se moje ne dohvataju dijela ljudskih, radi riječi usta Tvojih držim se puteva uskih. Utvrdi stope moje na stazama svojim, da ne zalaze koraci moji. Tebe prizivljem, jer ćeš me uslišiti. Bože, prigni k meni uho svoje i čuj riječi moje. Pokaži divnu milost svoju, koje izbavljaš one koji se u Te uzdaju od onijeh koji se protive desnici Tvojoj. Čuvaj me kao zjenicu oka, sjenom krila svojih zakloni me. Od bezbožnika koji na me napadaju, od neprijatelja duše moje, koji su me opkolili. Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paži pase me, vodi me na tihu vodu, dušu moju oporavlja. Vodi me stazama pravednim imena radi svojega, da pođem u dolinim sjena smrtnoga, neću se bojati zla, jer si Ti sa mnom.
štap tvoj i palica tvoja tješi me. Da, dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mojega i ja ću nastaviti u domu Gospodnjem zadugo. Bože moj, u Tebe se uzdam, ne daj da se osramotim, da mi se ne svete neprijatelji moji. I koji se god u Te uzdaju, neće se osramotiti, osramotit će se oni koji se odmeću od Tebe besputno. Pokaži mi, Gospode, puteve svoje, nauči me hoditi stazama Tvojim. Uputi me istini svojoj i nauči me, jer si Ti Bog spasenja mojega. Tebi se nadam svaki dan. Opomeni se milosrđa svojega, Gospode, i milosti svoje, jer su otkako je vijeka. Grijehova mladosti moje i mojih prijestupa ne pominji. Po milosti svojoj pomeni mene zbog dobrote svoje, Gospode. Dobar je i pravedan Gospod, toga radi pokazuje griješnicima put, upućuje krotke istine, uči krotko hoditi putem njegovijem. Svi su putevi Gospodnji milost i istina onima koji drže zavjet njegov i otkrivenje njegovo. Koji se čovjek boji Gospoda, on će mu pokazati koji put da izbere. Duša će njegova u dobru počivati i potomstvo će njegovo vladati zemljom. Tajna je Gospodnja u onih koji ga se boje i zavjet svoj javlja im. Oči su mi svagda upravljanje ka Gospodu, jer on izvlači iz zamke noge moje. Ispitaj me, Gospodi, iskušaj me, pretopi što je u meni i srce moje. Jer je milost Tvoja pred očima mojima i hodim u istini Tvojoj, ne sjedim sa bezumnicima i sa lukavima se ne miješam. Nenavidim društvo bezakonično i sa bezbožnicima ne sjedim. Umivam pravdom ruke svoje i idem oko žrtvenika Tvojega, Gospoda. Gospod je vidjelo moje i spasenje moje, koga da se bojim? Gospod je krijepost života mojega, koga da se strašim? Ako navade na me zlikovci da pojedu tijelo moje, protivnici i neprijatelji moji spotačit će se i pašće. Ako protiv mene vojska u oko stane, neće se uplašiti srce moje. Ako se na me rat digne, ja se ni onda neću bojati. Za jednom samo molim Gospoda, samo to ištem, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svojega, da gledam krasotu Gospodnju i ranim u crkvu njegovu. Vjerujem da ću vidjeti dobrotu Gospodnju na zemlji živjeh. Uzdaj se u Gospoda, budi slobodan, neka bude srce tvoje krepko, uzdaj se u Gospoda. U Tebe se, Gospode, uzdam, nemoj me ostaviti pod sramotom do vijeka, po pravdi svojoj izbavi me. Prigni k meni uho svoje, pohitaj, pomozi mi, budi mi kameni grad, tvrda ograda gdje bih se spasao, jer si Ti kamena gora moja i ograda moja, imena svojega radi vodi me i upravljaj mnom. Izvadi me iz mreže koju mi tajno zamjestiše, jer si Ti krijepost moja. U Tvoju ruku prijedajem duh svoj, izbavljao si me, Gospode, Bože istiniti.
radovat ću se i veseliti se o milosti tvojoj. Kad pogledaš na moju muku, poznaš tugu duše moje. Ne daš me u ruke neprijatelju. Postaviš noge moje na prostranom mjestu. Smiluj se na mene, Gospodi. Blago onome kojemu je oproštena krivica, kojemu je grijeh pokriven. Blago čovjeku kojemu Gospod ne prima grijeha i u čijem duhu nema lukavstva. Kad mučah, posahnuše kosti moje, od uzdisanja mojega povazdam, jer dan i noć tištaše me ruka tvoja, nesta soka u meni kao na ljetnoj pripeci. Grijeh svoj kazah tebi i krivice svoje ne zatajih, rekoh. Ispovjedam Gospodu prijestupe svoje i ti skide s mene krivicu grijeha mojega. Zato neka ti se moli svaki svetac kad se možeš naći i onda potop velike vode neće ga stignuti. Ti si zaklon moj, ti me čuvaš od tjeskobe, okružavaš me radostima u izbavljanju. Urazumit ću te i pokazat ću ti put kojim da ideš. Svjetovat ću te, oko je moje, na tebi. Nemojte biti kao konj, kao mazga bez razuma, kojima uzdom i žvalama valja obuzdati gubicu kad ne idu ka tebi. Mnogo muke ima bezbožnik, a koji se uzda u Gospoda, oko njega je milost.